Kao što znate, Evropska unija je doprinela ovom projektu sa 146.000 eura, međutim, neovisno o iznosu sredstava, mi smo takođe i pružili suštinsku podršku. Ono što radimo na terenu u saradnji sa organizacijama nevladinog sektora je ono što je jako važno. Prije svega želim da istaknem da različitost je osnova Evropske unije. Različitosti, raznolikosti su ono što nas spaja bez obzira na različitosti koje karakterišu našu zajednicu. Evropska unija nastoji da unapredi i zaštiti prava, ljudska prava LGBTI osoba na osnovu postojećih standarda u ovoj oblasti, uključujući i one koje su donijeli Savjet Evrope i Ujedinjene nacije, kao i kroz korišćenje finansijskih instrumenta koji su na raspolaganju Evropskoj uniji i njenim zemljama članicama, kao na primjer postoji niz zemalja članica koje su naročito aktivne i koje doniraju dosta sredstava, kao što je Holandija, na primjer, oni su veoma aktivni u ovoj polju. Ovaj projekat je jasna indikacija posvećenosti Evropske unije pružanju pomoći Crnoj Gori u unapređenju kvaliteta života LGBTI zajednice. S tim u vezi, drago mi je da kažem, da primijetim da Crna Gora i crnogorske organizacije kao cijelina su tokom proteklih par godina napredovale prema zaštiti, pravcu zaštite zajednice LGBT, što je potvrđeno i najnovijim izveštajem Evropske zajednice koji je objavljen prošlog novembra, kome je prepoznat napredak Crne Gore. Da istaknem činjenicu da je poslednja parada, koja je bila četvrta parada u Crnoj Gori, je završila bez, na sreću, ikakvih incidenata. Nažalost, s druge strane, još uvijek smo svjedoci niza incidenata usmjerenih protiv pripadnika LGBTI zajednice. Ako ne griješim, 2016. godine nekih 50-60 izvještaja o incidentima je prijavljeno policiji, što je zabrinjavajuće, rekla bih, u tako maloj zajednici kao što je Crna Gora. Slično, i što je alarmirajuće, su rezultati ispitivanja ankete javnosti o shvatanju, prihvatanju LGBT osoba, i za nas je naročito zabrinjavajuće što je ukupan zaključak koje je ova anketa pokazao, da opšti stav prema LGBTI populaciji, čitam znači izvod iz izveštaja, rezime izveštaja, da su generalni stav i realizacije su negativni, imajući u vidu da približno 70% građana smatra homoseksualnost, biseksualnost i transseksualnost bolešću. Ovo implicira otpor u uspostavljanju javnih mjesta u zajednicama na kojima bi ove osobe, LGBT osobe, mogle da se socijaliziraju s drugim članovima i ispoljavaju svoje sklonosti, odnosno svoje opredeljenje. Mi kao delegacija i Evropska unija kao cjelina također želimo da istaknemo nešto što mi, kao i mnogi, kao što ste već mnogi od vas istakli, da je najvažniji korak ka unapređenju života, kvaliteta života LGBTI osoba, su koraci koji se preduzimaju na lokalnom nivou, na dnevnoj osnovi od strane pripadnika civilnog društva, aktivista, ostalih entuzijasta i pojedinaca. Širenjem informacija